Raketni sistemi PVO-2K-12 Kub M2 važan su deo protivvazduhoplovnog odbrambenog sistema Vojske Srbije. Na ovom partneru smo imali prilike da vidimo i modernizovani i delimično digitalizovani R-STON ili radarsku stanicu osmatranja i navođenja, ali i novu potpuno digitalnu stanicu komandovanja i upravljanja. Takođe, bilo je moguće videti i modernizovani osmatračko-akvizicioni radar 1 RL-218D Mečka. Od prethodnog partnera nije prikazano ništa novo. Novina jeste da se sigurno prelazi u drugu fazu modernizacionog ciklusa, koji će, kako i ranijih godina nagoveštavano, ići u pravcu uvođenja novih osmatračko-akvizicionih i novih dodatnih pomoćnih stanica za osvetljenje ciljeva, što bi na kraju krajeva dovelo do konverzije sistema u višekanalni sistem, gde bi svaki lanser sa svojom dodatnom stanicom za osvetljenje cilja mogao gađati svoj cilj. Ovde bi kanalnost po cilju zavisila više od tehničkih mogućnosti novih sredstava osmatranja i praćenja ciljeva, da izdaju komande većem broju dodatnih osvetljivača i iluminatora. Takođe, izvršit će se i dodatne modifikacije na samoj raketi u smislu postizanja frekventne fleksibilnosti radi izbegavanja efekta međusobnog ometanja unutar baterije prilikom dejstva na višestruke ciljeve istovremeno. Dakle, očekuje nas zanimljiv period vezano za dalje modifikacije ovog samohodnog raketnog sistema PVO, a nisu isključena ni iznenađenja u vidu povećanja dometa samih raketa, o čemu je ranije bilo pomena, ali to je ipak na dužem štapu. Sajmu Partner 2025 prikazan je i laki raketni sistem PVO Strela 10 MS. Od ranije je javnosti poznato da je modernizacijom rakete 9M37M sistema Strela 10M pod oznakom RLN S10 omogućeno korišćenje modernizovanih raketa na većim dometima i to do 10 km po daljini i do 8 km po visini. Integrisan je optoelektronski sistem sa termovizijom i laserskim daljinomerom koji omogućuju detekciju ciljeva na daljinama do 15 km, a na Vojnoj paradi Snaga jedinstva 2025 po prvi put smo imali prilike da vidimo i integraciju 4 radara kratkog dometa RPS-42 specijaliste za bespilotne letelice. Radari RPS-42 su smešteni na sve 4 strane vozila, na njegovim krajevima, te na taj način obezbeđuju preglednost od 360 stepeni i stalnu situacionu svesnost o stanju u vazdušnom prostoru za komandira i članove posade. Radari AESA 4D konstrukcije otkrivaju mikrobespilotne letelice na daljinama do 5 km, a one srednje veličine do 25 km. Ciljeve tipa aviona pronalaze na daljinama do 35 km. Radarski sistem ima zadatak da pravovremeno otkrije ciljeve i zatim navede okretnu kupolu sa optoelektronskim sistemom, laserskim daljinomerom i raketnim kontejnerima radi preciznog praćenja i zahvata cilja i lansiranja raketa na nadolazeće letelice, značajno skraćujući vreme reakcije sistema. Na Partneru 2025 imamo i dve nove ekskluzivne informacije. Prva je vezana za pojavljivanje nove rakete u upotrebi za Strelu 10 MS. Radi se o remontovanim i modernizovanim raketama nekadašnjeg raketnog sistema PVO Strela 1M, koje su ranije nosile oznaku 9M31M. Sada nova i modernizovana raketa nosi oznaku Strela 1MS.
Ono što je takođe dobro je činjenica da naša vojska posjeduje veće količine ovih raketa i da se velika većina može remontovati i dodatno modernizovati. Strela 1 MS je isto kao i raketa RLN S-10, namenjena za borbu protiv niskoletećih ciljeva poput helikoptera, bespilotnih letelica, krstarećih raketa, krilatih raketa i aviona. Koristi se u uslovima optičke vidljivosti u pasivnom režimu koji sistemu pruža značajnu taktičku prednost umanjujući verovatnoću otkrivanja položaja lansera. Povećanje zone uništenja raketom po daljini i visini postignuto je dvostepenom konfiguracijom, pogonskom grupom sa startnim i marševskim raketnim motorom. U tom smislu modernizovana raketa sa oznakom Strela 1 MS može dejstvovati na većinu vazduhoplovnih ciljeva na daljinama do 8 km i na visinama do 6 km. Opremljena je optičkim blizinskim i udarnim upaljačem. Glava za samonavođenje je fotokontrastna, a srednja brzina rakete iznosi oko 550 metara u sekundi. Takođe, novitet je da je uvedena mogućnost da se na lanseru Strela 10 MS kombinuju rakete kratkog dometa i to ne samo osnovna raketa 9M37M, modernizovana verzija RLN S-10 i sada i Strela 1 MS, već i da se ukloni jedan ili dva ili pak sva 4 kontejnera i da se na ta mesta instaliraju konstruisani nosači za po 4 IC samonavođene rakete kratkog dometa tipa Strela 2MA. Na taj način je čak moguće lanser naoružati sa 16 raketa Strela 2MA ili drugom kombinacijom sa ostala dva tipa raketa. U svakom slučaju, sistem Strela 10 MS je bio jedan od zanimljivijih noviteta na polju PVO, a koji se tiču domaće namenske industrije.